tek u 15. minutu utakmice i Tuzlaci su preko Zoletića uputili prvi udarac u okvir gola, a Šehić je bez većih problema odbranio udarac. Domaćini su imali dosta primjedbi na suđenje Roberta Zrilića, naročito u prvom dijelu. Banjalučki sudija zasjenio je aktere meča pa je i sam čestim čudnim odlukama kumovao velikoj nervozi na terenu i nezadovoljstvu iz gledališta. U 21. minutu Željo je mogao povesti. Popović se našao sam ispred gola Tuzlaka, ali je golman Denis Mujkić odlično intervenisao i spasio svoju mrežu. U nastavku meča riješeno je pitanje pobjednika. Sloboda je odlučnije krenula ka golu gostiju koji su ponovno propustili kolosalnu priliku. Prije toga Tuzlaci su preko Zoletića u prilici, ali i dalje ostaje početni rezultat. U 52. minutu prvak je u odličnoj kontri. Loptu je povukao Bešlija, no Mujkić pravovremenim istrčavanjem brani njegov šut. Odbijena lopta stiže do usamljenog Zebe, koji iz neposredne blizine ne pogađa gol Slobode. Nakon velike prilike gostiju za Želju je stigla kazna. Almir Halilović odlično prošao po lijevoj strani i ubacio za Jusufa Dajića, koji je nadvisio odbranu Želje za vodstvo Tuzlaka od 1:0. Igrala se 56. minuta utakmice. Nakon vodstva domaći tim se opredijelio za čuvanje rezultata, ali ni gosti nisu u tom periodu previše pokazali. Umor i sparno vrijeme nisu bili saveznici igračima oba tima, a Tuzlaci su u sudijskoj nadoknadi potvrdili pobjedu. Stefan Gavarić je uzeo stvar u svoje ruke i u stilu Senijada Ibričića postigao efektan pogodak za veliku pobjedu Tuzlaka od 2:0. Ali jedna prava prvenstvena utakmica, jedan pravi derbi, ne znam, neko mi je rekao, moj kolega je rekao da je 80. derbi danas bio. Moram reći da me Željo pozitivno iznenadio, čak su imali oni prvu šansu, ne bi bilo nezasluženo su poveli, ali sve u svemu kad se sabere, dali smo 2 gola, jedan ekipni učinak moje ekipe, na što ima izuzetno čestitam. Tvrda utakmica po teškom vremenu, bez nekog specijalnog ritma, što je normalno s obzirom na vrućinu, gdje se znamo da će neko da prvi gol, imati veliku prednost. Sloboda je dao taj prvi gol i imali su veliku prednost, pobjedili smo, međutim, niko nije kiš, nismo mi dali taj prvi gol. Imali smo puno više šansi prije tog gola Slobode nego Sloboda. A fudbal se igra za golove, tako da kad se sve sabere ne možemo ništa reći. Ne možemo se žaliti ni na suđenje, ni na domaćine, ni na publiku. Sve je bilo u najboljem redu. Pobjedila ekipa koja je bila spretnija i ja vam ovom prilikom čestitam.